Ovo je jedna od najznačajnijih konkursnih linija u ovom sekretarijatu, ali i u celoj pokrajinskoj vladi, i po obimu i po suštini. Dva su direktna benefita od ovog posla. Jedan je opšti ekonomski, jer se radi o investiciji od oko 900 miliona dinara koja će biti usmerena u privredu pokrajine, a sa druge strane reč je o održavanju veoma važnog i izuzetno vrednog hidromeliorativnog sistema od preko 20.000 kilometara kanalske mreže. Time se postižu dva važna cilja. Jedan, podstiče se intenzivniji razvoj poljoprivredne proizvodnje kao strateške grane, ne samo u Vojvodini, već u celoj Srbiji. I drugi, redovnim održavanjem kanalske mreže smanjuju se štetne posledice od velikih poplava koji ugrožavaju i privredu i stanovništvo. Ali to je samo jedan segment rada sekretarijata i pokrajinske vlade koja je okrenuta sveukupnom ekonomskom razvoju. Sveukupni i brži privredni razvoj naše pokrajine u sklopu sveukupnog i bržeg privrednog razvoja u Republici Srbiji jeste politika pokrajinske vlade u prethodnih godinu dana. I sa njom nastavljamo i kroz predloženi rebalans budžeta za 2017. godinu, o kome će se izjašnjavati poslanici Skupštine Vojvodine za nekoliko dana. Nakon usvojenog rebalansa budžet će iznositi 66,1 milijardu dinara, doći će do povećanja pokrajinskog budžeta od 3,9% ili 2,5 milijardi dinara. Tih 2,5 milijarde dinara, koliko će biti veći budžet autonomne pokrajine Vojvodine, u najvećoj meri će biti usmeren u investicije. To nam je omogućilo dobro planiranje i dobro izbalansiran budžet, osnovni budžet za 2017. godinu koji je usvojen u decembru prošle godine i omogućio nam je taj izbalansirani pristup da sada višak prihoda nad rashodima usmerimo u investicije. Oko 1,3 milijarde dinara putem Uprave za kapitalna ulaganja će biti usmereno u nove konkurse prema gradovima i opštinama u pokrajini. Oko više od 600 miliona dinara biće usmereno u putnu i saobraćajnu infrastrukturu, oko 250 miliona dinara u novu izgradnju vodovodne i kanalizacione mreže u naseljenim mestima u našoj pokrajini. Velika ulaganja nastavit će se i u zdravstvo. Oko 500 miliona dinara će biti nova ulaganja u zdravstveni sistem pokrajine, oko 300 miliona dinara u nabavku nove opreme za zdravstvene ustanove, a oko 200 miliona dinara u izgradnju i održavanje postojećih zdravstvenih objekata i adaptaciju postojećih zdravstvenih objekata. Oko 320 miliona dinara će biti usmereno u obnove predškolskih, osnovnih škola i objekte srednjih škola širom pokrajine. Kao što znate, Republička vlada u prethodnih nekoliko godina ušla je u akciju obnove svih škola u Republici Srbiji. Toj izuzetnoj akciji se od ove godine pridružuje i pokrajinska vlada i verujem da ćemo zajedno, Vlada Republike Srbije i pokrajinska vlada, u narednih nekoliko godina, u akciji koja će trajati narednih nekoliko godina, uspeti da obnovimo sve školske objekte. 110 miliona će biti uloženo, je ulaganje pokrajine i udeo pokrajine u izgradnji naučno-tehnološkog parka u kampusu Novosadskog univerziteta, dodatnih 112 miliona dinara u nastavak izgradnje pozorišta u Subotici, 87 miliona dinara za veoma važan projekat Novi Sad, grad kulture 2021. 50 miliona dinara u adaptaciju školskih, sportskih terena širom Vojvodine. I tako se nižu investicije. To je novi investicioni ciklus pokrajinske vlade. Želim vam da i nadalje budete partneri pokrajinskoj i republičkoj vladi u novim investicijama. Želim vam da kao danas budemo uskoro na okupu oko projektovanja i sprovođenja novih zajedničkih poslova i investicija. Još jednom vam čestitam na uspešnom konkurisanju i odobrenim sredstvima i hvala vam na pažnji.